Migranti su kulturni ljudi, sve govore engleski, sve bez švakat klanjaju, pa govori neki njemački, sve su doktori i advokati, sve to kulturan svijet. Mi treba da smo sretni što njih hiljade i hiljade dolaze ovdje, jer oni govore više jezika svjetski nego što kod nas govore ovi naši političari. Oni su naša braća u vjeri. Oni preživljavaju tu našu sudbinu izbjegličku i mi smo onako iščerivani ko su oni iščerivani. I mi smo dužni njima da pomognemo. Time će da ojača naša vjera. Pa će biti više muslimana ovdje. Pa će sve da bude krasno. Pa ćemo naše ščeri da udajemo za migrante. Pa da nam se familije šire prema umetu, Alžir, Tunis. Moramo u Tunis na more da idemo kad se orodimo. Pa naše ščeri počnu rađati te Tunižane, Alžirce, Egipćane. Te što su iz Irana, iz Iraka, iz Pakistana. Da se ovdje Burgiba, Habib jedan rodi. Kućeš ljepše, vidi kakav je to blagodat. U pravu su oni što nas nagovaraju i što nam preporučuju da je to mjera naše bogobojaznosti, to da mi njiha primamo ovdje. Jel de? Evako zvuči uvezeni bošnjački idiotizam. Ko da smo mi maloumni, ko da smo mi budalebovan. Pa da mi mislimo kako je to ekstra za nas da toliki ovdje dolaze, niko ih neće, mi ih hoćemo. I bila je masa vjerski intoniranih, budalastih poruka da Bošnjak treba da prihvata nekog. Hej, ti na njemu vidiš da to nema ni m od muslimana, da Bošnjak njega prihvata. Nadrogiranog, pijanog, kriminalca, istetoviranog, izbušenog. I šta se događa? Događa se da imamo šansu da dođemo pameti ako gledamo šta se dešava sada Grcima koji su ih primili i šta se dešava Srbima u Srbiji. Eno, vijesti, silovali su neku djevojku u Srbiji. Eno, vijesti da maltretiraju i tuku grčke domaćine. Samo je pitanje kad će ti masakri krenuti i u Bosni. Evo šta se dogodilo minule hefte. Dogodio se masakr. Među njima sjevali noževi, flaše, letve. 14 migranata je povrijeđeno i odvezeno u bolnicu iz privatnog centra Blažuj. I nas sad ovdje zanima zvanični diskurs vezan za ovaj događaj. Kažu, tu će su korišteni noževi, letve, kamenice i sve drugo do čega su migranti mogli doći. Više stotina njih se pobilo. Sarajevski MUP morao je dići specijalnu jedinicu i druga pojačanja kako bi oko 5 sati stavio situaciju pod kontrolu, a to je bilo u ponedjeljak. I sad zamisli ti kakva je to blagodat usred ove korone kad mi moramo specijalce slati da razvađaju migrante, našu braću u vjeri koji su nam preporučeni od naših bošnjačkih velikodostojnika. Da ako hoćemo biti bogobojazni, moramo ih prihvatati. Jer ako ih ne prihvatiš, odmah si izišao iz vjere, odmah nisi musliman. E gledaj sad ove vijesti. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Ismir Jusko, naglasio je da se osoblje povuklo zato što je strahovalo za svoj život i sigurnost. Dakle, kad oni udare na nas, onda će se osoblje povući, jel tako? Šta će se desiti kad ove horde s noževima, s letvama, s razbijenim flašama udare na naš narod? Ko će nas tada braniti? Ili će se osoblje povući? Podcrtavamo, nema rješenja ovog problema dokle god se javno, transparentno
patriotski i vjerski, ne otvori pitanje i projekat povratka migranata u njihove zemlje. To mora biti okosnica svake patriotske bosansko-hercegovačke politike, svake politike koja našim građanima i svome narodu želi dobro. To je jedna stvar. Druga stvar, mi znamo da su ovi naši velikodostojnici korumpirani i da ne smiju reći nešto što je logično. To znači da kad migranti udare na nas, nas nema ko braniti. I budite spremni, kad ove horde udare na nas, da se branimo, da branimo svoje kuće, da branimo svoje porodice, da branimo svoje kćeri, da branimo svoju djecu, da branimo svoju zemlju i da ih protjeramo iz Bosne i Hercegovine.